Izuzetno se radojemo što smo stigli na Zlatibor, na ovu predivnu planinu koja nudi zdravlje već u vazduhu, u nebu, u borovima. A mi smo došli da ponudimo to zdravlje u očima. I zbog toga je ova izuzetno dobra saradnja sa samopravnim organima Čajetine pomogla da mi zaista ostvarimo taj projekat. A projekat je počeo još prošle godine, kada ga je i Fond za razvoj Vojvodine podržao, te nas pomogao u pripremi ovog projekta da nabavimo opremu za dijagnostiku na terenu. Znači, naša specijalna oftalmološka bolnica Eliksir, koja je u Novom Sadu, ima izuzetno dobru opremu i za dijagnostiku i za operacije. Ali bio nam je cilj da dođemo pacijentu na noge. I svugde se pokazalo da je zaista potrebna pomoć oftalmološka stanovništvu i deci, i odraslima, i starijima, i da smo na pravom putu, jer je to preventivna akcija koja može da spreči slepilo, a kad se nešto sprečava na vreme, to je onda pravi pogodak. Dolazak na Zlatibor je zapravo realizacija tog velikog sna da se takva akcija produži. I ona se zaista, evo, odziv je izuzetno veliki, mi prosto nam je danas bilo žao što neke pacijente ne možemo da primamo, 40 su danas, 40 pacijenata su na današnjem spisku i naš ruski doktor koji je ovde, to je gostujući ruski doktor Sergej Koljeć-Romanjenko, poznati hirurg sa očne klinike Fjodorovic Kaluge, čovek koji više od 30 godina dolazi kod nas u okviru naše međunarodne saradnje sa tom klinikom. Kad kažem naša, mislim bolnica Eliksir i ruske očne klinike Fjodorov, koja je federalna državna ustanova Ruskog ministarstva zdravlja, naučno-istraživački centar, jedna od vodećih klinika za patologiju svih oboljenja očnih, a naročito za oboljenja dece. U okviru projekta Lakše do boljeg vida, Eliksir dolazi kod vas. Opština Čajetina je za svoje stanovnike obezbedila besplatne preventivne očne preglede koji su organizovani u saradnji sa očnom bolnicom Eliksir i oftalmološkom klinikom Fjodorov iz Kaluge iz Rusije. I ja moram da kažem da su naši sugrađani već onako vrlo pozitivno iskomentarisali kompletnu tu akciju, pa mi 17. i 18. januara vršit će se pregledi nešto više od 80 stanovnika. Već smo popunili i naredni termin koji će se realizovati negde krajem februara i ja zaista koristim ovu priliku ime opštine Čajetina da se zahvalim očnoj bolnici Eliksir i na njihove velikoj ljubaznosti i njihovih saradnika. Svi sugrađani su pojedinačno obavešteni svojim terminima i zaista ovo je malo mesto i čulo se da jedna onako ozbiljna priča dolazi na Zlatibor koja će biti vrlo značajna za naše stanovništvo budući da mi na teritoriji opštine Čajetina nemamo oftalmologe, lekare. I to je pre svega značajno za decu, ali je naravno značajno i za odrasle jer ti preventivni pregledi su sigurno pola zdravlja.